Ja također želim ovoj posadi da vam bude sretno i veličito. Pobjednici ovogodišnjeg relija u Plasmanu za šampionat Bosne i Hercegovine, pobjednici relija Avena 2018. godine, posada Engi Beširević, Dari Gačo, vaši sugrađani. Inače, sjajan rezultat s obzirom na tehničke probleme nakon jednog brzinca i sve ostalo ga provjeramo do kraja. Pa BiH, posada Engi Beširević, Dari Gačo i Bosne i Hercegovine.